Krom vremenskih uslova, javno komunalno preduzeće Komunalac Tuzla ranije je krenulo sa higijenom grada. 16. februara počelo se sa uklanjanjem posipnog materijala te sa mašinskim pranjem ulica i trotoara. Do sada je očišćena kompletna sjeverna saobraćajnica te uži gradsku jezgro. Ono što je isto interesantno bilo, radili smo Slavinović, Jesenjak, Kule, FNG, Stupine, Oktobarsku i u narednjih možda 15-20 dana planiramo znači taj kompletan dio grada od rad, a onda krenuti u rubne i mjesne zajednice i visinske zone. Kao i prethodnih godina, velika pažnja posvićena je u ređenju zelenih površina. Već se krenulo sa grabljenjem i čišćenjem zelenih površina te orezivanjem stabala. Svakako očekujemo čim malo vegetacija počne bujati, malo brže izrastati znači, te zelene površine, naravno da ćemo mi i odgovoriti svom zadatku. Moram vas pocit da smo mi prošle godine četiri do pet puta obišli čitav grad, tako da smo prošle godine odgovorili tom zadatku i naravno da očekujemo i da to isto radimo i ove godine. Javno komunalno preduzeće Komunalac Tuzla trenutno raspolaže sa dovoljnim brojem ljudstva i mehanizacije, te će se učiniti sve da Tuzla bude uređena kako zaslužuje. Kada je u pitanju odvoz smeća iz ovog preduzeća ističu da se odvoz odvija po planu i programu, te da nema većih problema.